Grad Pirot ima odlične uslove za pripreme sportista, kako domaćih, tako i onih koji dođu sa strane. Tu su sportski tereni, zatvoreni bazen, gradski stadion. Upravo iz tog razloga uprava fudbalskog kluba Sutjeska iz Nikšića odlučila je da svoje pripreme pred meč prvog kola kvalifikacija za Ligu Evrope odradi upravo u Pirotu. Ekipu predvodi trener Nikola Rakojević. Nema šta, mislim, ovo je zaista izvanredno. Upravo smo zbog toga i došli, zato što znam da je Pirot uvijek imao dobar teren, da ljudi koji su i pravili te terene, održavali te terene, na kraju krajeva i ljudi iz Pirota su i pravili teren u Nikšiću, koji je danas jedan od najboljih terena u Crnoj Gori. Tako da je, evo, sekretar, ovako neka bude mali EPP, ali nije EPP, nego je to stvarno istina. Zahvaljujem se i ovo je stvarno izvanredno. Fudbaleri Sutjeske u Pirotu borave do srede. Nakon toga sledi im susret sa ekipom Levski u Sofiji. Što se tiče Evrope, uvijek govorim jedno, a to je igrate godinu dana jednu ligu da bi igrali Evropu. Znači, ako ste se već trudili toliko, onda treba u Evropi da pokažete koliko možete. Mi ćemo imati mali problem, ili da kažem mali po znacima navode, jer nije stvarno mali, s obzirom da su nam otišla tri najbolja igrača u ovoj polusezoni. I neću računati na dva igrača koja su isto tako igrali dobro polusezonu, pogotovo na Ivanovića koji je i proglašen za najbolje igrača prošlogodišnje sezone. Tako da je to onako u odnosu na prvenstvo jedna sasvim nova ekipa, dosta mlađa. Ali opet ću da ponovim ovo od početka, to je da ako smo se već trudili i ako smo već uspjeli da izborimo Evropu, onda da probamo da pokažemo u Evropi koliko možemo da uradimo. Uslove za pripremu fudbalera Sutjeske omogućili su fudbalski klub Radnički u saradnji sa javnim preduzećem Komunalac i sportskim centrom Pirot.